Pratite program radio televizije Stara Pazova, moje ime je Slobodan Stanković, ovo su najvažnije vesti dana. 168 ljudi izgubilo je bitku sa koronavirusom u Srbiji, a ukupan broj zaraženih prema poslednjim podacima je 8.497. Od početka pandemije izlečeno je 1.260, a na respiratoru nalazi se trenutno 79 ljudi. Prema najnovijim podacima, u Sremu je tokom vikenda i u ponedeljak 27. aprila zabeleženo svega dva nova slučaja zaraze koronavirusom, i to u Staropazovačkoj i Rumskoj opštini, pa se tako broj obolelih popeo na 116. U Staroj Pazovi je obolela 46-godišnja žena, a u Rumskoj opštini 77-godišnji muškarac. I dalje je najveći broj zaraženih u opštini Stara Pazova, 32. Zatim sledi grad Sremska Mitrovica sa 28, u Inđiji 20, u Rumije 13, u opštinama Šid i Pećinci po 8, dok je u Irigu 7. U autonomnoj pokrajini Vojvodini i dalje opada broj obolelih od korone, a i pored višednevnog kontinuiranog smanjivanja ukupnog broja obolelih, za konačnu pobedu nad epidemijom virusa COVID-19 od presudnog značaja je da se građani i dalje ponašaju maksimalno odgovorno i da primenjuju sve mere predostrožnosti, uključujući strogo poštovanje socijalne distance, nošenje zaštitnih maski i rukavica i upotrebu dezinfekcionih sredstava. Premijerka Srbije Ana Brnabić obratila se danas poslanicima Skupštine Srbije na prvoj sednici u vanrednom stanju i istakla da Srbija ima najmanju stopu smrtnosti od koronavirusa od 1,9% u poređenju sa zemljama u ovom delu Evrope. Brnabićeva je navela da je Srbija treća po broju urađenih testova na 100.000 stanovnika, a izrazila je očekivanje da će danas već biti na drugom mestu. Vrtići u Srbiji počinju sa radom 11. maja, rečeno je Tanjugu u Ministarstvu prosvete. Odluka je doneta na današnjoj zajedničkoj sednici u vladi Srbije, kojoj su prisustvovali predstavnici države, sindikata i lekari. Zaposleni u vrtićima traže od nadležnih da jasno definišu obavezujuće mere i procedure kojih će se pridržavati kada se vrtići otvore. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su 36-godišnjeg PJ, 35-godišnjeg BJ i 42-godišnjeg DJ zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo, teška krađa. Policija je zatekla osumnjičene i jednog 17-godišnjaka prilikom krađe cigle namenjene za gradnju kuće u vreme ograničenja i zabrane kretanja. Uhapšenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Protiv maloletnika biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Zbog kršenja zabrane kretanja, oni su privedeni sudiji za prekršaje, koji je punoletnima izrekao novčanu kaznu od 50.000 dinara, a maloletniku upozorenje. Stočna pijaca u Staroj Pazovi počinje sa radom u četvrtak 30. aprila, obaveštavaju u Staropazovačkom javno-komunalnom preduzeću Čistoća. U petak 1. maja radnici ovog preduzeća neće odnositi smeće u delu Nove Pazove po ustaljenom rasporedu, već će se prazniti veliki kontejneri u centrima naselja. Apeluje se na građane da ne iznose kabasti otpad i ne stvaraju divlje deponije i najavljuju da će se redovna prolećna akcija odnošenja ove vrste otpada sprovesti u drugoj polovini maja. S obzirom da od uvođenja vanrednog stanja nije vršena naplata parkiranja, od 4. maja ponovo će se obavljati kontrola nepropisno parkiranih vozila. Danas je održana treća akcija dobrovoljnog davanja krvi tokom vanrednog stanja u prostorijama osnovne škole Kjero Janko Čmelik u Staroj Pazovi u organizaciji Lokalnog Crvenog krsta i Novosadskog zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Više od 40 humanih građana odazvalo se akciji dobrovoljnog davanja krvi. Bez obzira na zdravstvenu situaciju u kojoj se našla naša zemlja, kod Staropazovčana nema straha i, kako kažu, tu su da pomognu onome kome je krv neophodna. Došla sam da dam krv da pomognem drugima i mislim da bi trebalo ljudi da daju krv, zato što nije to ništa strašno. Krv prvenstveno dajem da bude meni dobro i možda još nekome drugom da bude dobro. Ima nas dosta, ali bi trebalo još više da se odazovu ovom pozivu. Mislim, to je jedan human gest. U Staropazovačkom Crvenom krstu ističu da je ova sredina humana kada se govori o davalaštvu krvi. Mi se trudimo da u najvećoj meri, mislim da to i uspevamo, obezbedimo potpuno bezbedne uslove. Sve provere se prolaze, dezinfekcije, sve mere zaštite koje su neophodne u ovakvim uslovima. Krvi u pokrajini za sada ima dovoljno, kažu u Novosadskom zavodu za transfuziju krvi Vojvodine. U vanrednom stanju procedura za davanje krvi je apsolutno ista kao i
stanju kada nije vanredno, popunjava se upitnik svaki put. Pregled davaoca se sastoji u merenju temperature odmah po ulasku u prostoriju, određivanju nivoa hemoglobine i lekarskom pregledu. Ono što je bitno je da je razlika u davanju krvi u vanrednom stanju, a vezano sad za infekciju COVID-19, je da je bitno da davaoci nisu bili prehlađeni, nikakve simptome respiratorne infekcije, da nisu imali u prethodnih 19 dana, da nisu nigde putovali ili bili u kontaktu sa nekim ko je putovao unazad mesec dana, kao i da nisu bili sa osobama koje su u izolaciji ili u samoizolaciji unazad mesec dana. Od uvođenja vanrednog stanja na teritoriji Staropazovačke opštine održane su tri akcije dobrovoljnog davanja krvi u kojima je humanost pokazalo više od 75 ljudi. Ljudi iz vrha srpskog fudbala, navijači domaćih klubova i mnogi koji žive od ove igre jedva čekaju da se lopta opet zakotrlja, ali pitaju se i dalje, uglavnom virus korona i naši epidemiolozi novosti saznaju da će između 2. i 7. maja igrači klubova Superlige da se okupe na startu tronedeljnih priprema kako bi se sezona privela kraju na terenu. Sutra promenljivo oblačno, mestimično, s kratkotrajnom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab i umeren zapadni i jugozapadni, najniža temperatura od 8 do 15, najviša dnevno od 21 do 25 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na osobe sa respiratornim i reumatskim tegobama, kao i one sa povišenim krvnim pritiskom. Razdražljivost, pospanost i bolovi u mišićima su moguće meteoropatske reakcije. Dodatni oprez je potreban svim učesnicima u saobraćaju. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.